U susretima 28. kola Superlige Srbije fudbaleri Vojvodine su uspeli da savladaju ekipu Inđije sa 2:1, dok je Proleter u gostima deklasiran od Novog Pazara rezultatom 5:0. U ostalim utakmicama Spartak je remizirao protiv TSC-a sa 2:2, Mačva izgubila na domaćem terenu od Čukaričkog sa 1:2, Radnički od Voždovca sa 0:1, dok je Crvena zvezda porazila Mladost sa 4:1. Metalac je odigrao nerešeno protiv Spartaka sa 2:2, OFK Bačka je izgubila od Partizana sa 0:4, Zlatibor je na domaćem terenu poražen od Javora sa 0:2, dok je Rad slavio protiv Radnika sa 2:0. U narednom 29. kolu, koje je na rasporedu od 3. aprila, Vojvodina će ugostiti Novi Pazar, dok će Proleter okušati sreću u gostima protiv TSC-a.